Smrt mladog Nikole Raškovića, 18 godina, radnika fabrike u Kruševcu, gde se 16. januara dogodila teška nesreća, bila je trenutna, pokazali su preliminarni rezultati obdukcije. Povrede su bile preteške, a smrt momentalna i u direktnoj uzročno-posledičnoj vezi sa eksplozijom u pogonu. Porodica nastradalog mladića priprema se za sahranu, koja će biti u rodnom Konjuhu. Roditelji Vesna i Dejan Rašković su neutešni. Stariji brat Lazar je neutešan i on je bio vredan poput Nikole, radi na benzinskoj pumpi, talentovan je za sviranje i pevanje. Sve do 16. januara kada je fabrikom odjeknula strašna detonacija. Svako veče položila sam u sobu, spremila večeru kada je radio drugu smenu. Posvedočila je baka Nikolina Rašković. Ispričali bismo se, hteo je da radi u tom pogonu jer je veća plata, ne možemo sebi da dođemo, kao da se to ne dešava. Kruševac se moli za brzo ozdravljenje troje povređenih radnika, Dušana J. 26 godina, Borisa T. 38 godina i Marka M. 38 godina, koji se leče na odeljenju hirurgije Kruševačke bolnice, i radnica mlade devojke Sare C. 20 godina.